Ljubav prema matematici ovi đaci neguju od prvog razreda, kada su naučili osnovne računske operacije, a naklonost prema ovom predmetu u starijim razredima proširila se i na druge egzaktne nauke, fiziku i hemiju. Zahvaljujući talentu, ali i dodatnom predanom radu, na ovogodišnjim takmičenjima postigli su zavidne rezultate. Takmičio sam se iz matematike i ostvario sam prvo mesto na školskom i opštinskom takmičenju i drugo na okružnom, a pored matematike ja sam se takmičio iz engleskog i prošao sam do opštinskog takmičenja. Takmičio sam se iz fizike, a na školskom, opštinskom i na okružnom sam osvojio treće mjesto. Takmičio sam se iz matematike, osvojio sam drugo mjesto na okružnom takmičenju, a na školskom i opštinskom sam osvojio prvo mjesto. Takmičio sam se iz matematike jer to mi je nekako omiljeni predmet, volim matematiku. Takmičila sam se iz fizike, bila sam prva na opštinskom takmičenju, drugo mjesto na okružnom i dobila sam pohvalu na državnom takmičenju. Pored fizike sam se takmičila još iz matematike, bila sam prva na školskom i na opštinskom i sa okružnog takmičenja imam pohvalu. Takmičila sam se iz ovih predmeta jer volim te predmete, zanimljivi su mi i zabavno mi je da radim zadatak. Takmičio sam se iz hemije, bio sam prvo mjesto na školskom, prvo mjesto na opštinskom takmičenju i treće mjesto na okružnom takmičenju. Također takmičio sam se iz istorije gdje sam bio prvi na školskom i opštinskom i učestvovao sam na okružnom takmičenju. Odabrao sam se takmičim iz hemije i istorije zato što od malena volim istoriju, a hemiju zato što mi je prosto interesantna i jako bliska. Takmičila sam se iz fizike, osvojila sam prvo mjesto na opštinskom i treće na okružnom. Također takmičila sam se iz biologije i osvojila sam prvo na opštinskom i drugo na okružnom. Iz hemije sam se takmičila, imam treće mjesto na okružnom takmičenju, također sam se takmičila iz istorije gdje sam došla do okružnog i iz geografije. Bila sam drugo mjesto na opštinskom takmičenju iz fizike i treće mjesto na okružnom takmičenju iz fizike. Iz biologije sam imala drugo mjesto na opštinskom takmičenju. Odabrala sam te predmete zato što volim dok ih učim i uživam. I pored rada i talenta, đaci su istakli i doprinos njihovih predmetnih nastavnika sa kojima su vežbali zadatke i koji su im razrešavali sve nedoumice. Kažu da su sa lakoćom uspeli da usklade sve školske obaveze sa pripremom za takmičenja i da je ključ uspeha u dobroj organizaciji vremena, uz koju uspevaju da se posvete i različitim van nastavnim aktivnostima, poput glume ili sporta.